Na poligonu Centra za ispitivanje naoružanja i vojne opreme Nikinci, potpredsjednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević prisustvovao je gađanjima Miloša, višenamenskog oklopnog borbenog vozila pogona 4x4, nakon što se uverio u preciznost i vatrenu moć Miloša kao i obučenost posade, Vučević je istakao da Srbija čuva svoju namensku industriju i da se vojska Srbije dobrim delom snabdeva iz sopstvenih kapaciteta, a Miloš je pravi primjer za to. Te najavio da će se nastaviti sa ulaganjima u domaću odbrambenu industriju, kao i sa opremanjem jedinica Vojske Srbije najsavremenijim borbenim sredstvima sa ciljem jačanja borbene gotovosti. Gađanjima je prisustvovala delegacija Ministarstva odbrane Mađarske. Ministarstvo privrede Srbije raspisalo je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava za podsticanje razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju i mlade, a u saradnji sa Fondom za razvoj Srbije. U pitanju su kreditno subvencionisana sredstva za koja nije potrebno učešće aplikanata. U okviru ovog start-up kredita, znači ova prva ciljna grupa, mogu da apliciraju ili totalni početnici ili neko ko je registrovan u zadnjih 2,5 godine, znači od 2021. godine pa na ovamo. A ciljna grupa mladi su od 18 do 35 godina starosti i koji su registrovani unazad 5 godina, znači od 2018. godine pa na ovamo, ili naravno isto totalni početnici. Aplikanti mogu da budu preduzetnici ili mikro i mala privredna društva. Novčani iznosi kreću se od 400.000 dinara do 6 miliona sa grejs periodom od godinu dana i rokom otplate do 5 godina i kamatnom stopom od 1,5% na godišnjem nivou ako je garancija banka ili 2,5% uz sredstva obezbeđenja kao što su ručna zaloga na opremi, žirant, jemac ili hipoteka. Ova sredstva su namenska, ja jesam rekla, u novčanim RSD, ali su namenski za kupovinu osnovnih sredstava, mašine, alati, to može da bude novo, a može da bude polovno, ali ako je polovno, samo do 5 godina starosti, može adaptacija poslovnog prostora i mogu i obrtna sredstva, ali obrtna sredstva ili ti repromaterijal, samo u 20% od cenovne vrednosti osnovnog sredstva. Za start-upove subvencija je 30%, a 70% je kredit, dok je za mlade subvencija 35%, a kredit iznosi 65%. Ako su u pitanju opštine treće kategorije, što su u Sremu, Šid i Irig, subvencija ide do 45%. Javni poziv traje do utroška sredstava, pa je zato bitno da se što pre aplicira, a za više informacija i besplatnu savjetodavnu pomoć u apliciranju zainteresovani mogu da se obrate Regionalnoj razvojnoj agenciji Srem u Rumi. Prethodne dane obeležilo je izuzetno toplo i uglavnom suvo vreme sa temperaturama koje su bile značajno iznad proseka, što je s jedne strane omogućilo završetak žetve ozimih žita, ali su s druge strane takvi toplotni uslovi bili nepovoljni za jare poljoprivredne kulture, jer kod njih izazivaju toplotni stres i prekidaju fiziološke procese u biljkama. Smanjena zemljišna vlaga kao i niska vlažnost vazduha najviše smetaju kukuruzu, dok suncokret i višegodišnji zasadi lakše podnose dugotrajne visoke temperature i nedostatak vlage. U usevima i višegodišnjim zasadima, a naročito na jabuci, višnji, lubenici, dinji, paradajzu, soji, registruje se povećano prisustvo štetnih grinja. Kod breskve i šljive je registrovan smotavac, a kod ratarskih kultura krompirov moljac, pa se savjetuje primjena zaštitnih mera. Primetne su i ožegotine na plodovima voća. U petak 20. jula iz Vojke će se odvoziti prazna ambalaža od pesticida. Savjet je poljoprivrednicima da pre toga donesu svu ambalažu koju imaju i da je prethodno isperu vodom 3 puta, kako bi bila čista. U pitanju je akcija koju sprovodi poslovno udruženje za održivu poljoprivredu i zaštitu bilja u Srbiji, SETPA, a podržala je opština Stara Pazova. Inače, početkom jula odnošena je prazna ambalaža iz podunavskih sela Stare Pazove i Golubinaca. Tom prilikom prikupljeno je oko 3 tone ambalažnog otpada od pesticida.
Skupština Srbije danas razmatra predlog zakona o privremenom registru majke i drugih lica kojima je predviđena novčana pomoć za decu do 16 godina starosti od po 10.000 dinara. Prijave za ovu pomoć će se obavljati od 20. avgusta do 20. septembra na portalu Uprave za Trezor. Pravo na pomoć imaće majke i očevi, staratelji ili hranitelji dece rođene nakon 21. novembra 2006. godine. Vlada očekuje da će biti prijavljeno više od 1.000.000 dece, a za ovu namenu je izdvojeno 12 milijardi dinara. Predviđeno je da isplata počne 25. septembra. Gradska uprava za socijalnu zaštitu i zaštitu životne sredine je potpisala ugovor o definisanju saradnje sa pružaocem usluga dnevnog boravka za osobe sa mentalnim smetnjama i intelektualnim poteškoćama, odnosno Caritasom Sveta Anastazija. Danas smo mi licencirana usluga i gde pružamo sistemsku podršku osobama koje imaju bilo kakva mentalna oboljenja, naravno u saradnji sa opštom bolnicom Sremska Mitrovica, Centrom za socijalni rad, Domom zdravlja, Crvenim krstom i naravno lokalnom samoupravom. Ono što nam je bitno jeste da znate da je to jedan interresorni multisektorski poduhvat Caritasa gde smo svi na jednom istom poslu, a to je da se na jedan organizovan način i sistemski način pomaže osobama koje izađu sa lečenja i koje se bore sa određenim mentalnim, odnosno duševnim poteškoćama. Sremska Mitrovica niz godina pruža širok spektar usluga iz oblasti socijalne zaštite i one su sve besplatne za korisnike, a finansira ih lokalna samouprava iz budžeta. Usluge pružaju Centar za socijalni rad Sava, Škola za osnovno i srednje obrazovanje Radivoj Popović, a sada i dnevni boravak za odrasle preko 26 godina starosti koji postoji 5 godina. Sve usluge socijalne zaštite su na teritoriji grada potpuno besplatne. Mi izdvajamo sredstva iz budžeta i finansiramo iste. Konkretno, sada na teritoriji grada Sremske Mitrovice imamo usluge koje pruža Centar za socijalni rad Sava, Škola za osnovno i srednje obrazovanje Radio Popović, a sada dnevni boravak za odrasle preko 26 godina sa mentalnim smetnjama i intelektualnim poteškoćama pružat će Caritas i Sremske Mitrovice. Konkretno za ovaj tip ugovora koji smo danas zaključili, izdvojili smo iz budžeta grada 3,5 miliona dinara do kraja godine. Takođe, cilj Sremske Mitrovice jeste da podignemo nivo socijalne zaštite na zaista visok nivo i da osluškujemo potrebe naših građana. U prilagođenom ambijentu i adekvatno opremljenim pomagalima za rad korisnici zadovoljavaju potrebe, stiču i razvijaju određene životne veštine kao i ličnu i društvenu odgovornost, rečeno je prilikom potpisivanja dokumenata u gradskoj kući. Do kraja avgusta traje javna nabavka za kupovinu udžbenika za učenike svih osnovnih škola sa teritorije opštine Ruma. Nabavka podrazumeva kupovinu knjiga, ali i radnih listova, zbirki zadataka i ostalog materijala neophodnog za nastavu. Rok za isporuku knjiga je kraj avgusta meseca, a za ovu namenu je iz opštinskog budžeta opredeljeno 27,2 miliona dinara. Ovim opština Ruma nastavlja praksu koju je ustanovila pre nekoliko godina, a to je da svi osnovci imaju besplatne udžbenike, čime se značajno rasterećuje porodični budžet, a po čemu Ruma spada u red retkih opština koje za ovo izdvajaju sredstva. Koncertom folklornog ansambla Dukat u Gradskoj biblioteci nastavlja se program Rumskog kulturnog leta. Koncert je zakazan za večera za 20 časova, a za subotu je od 21 sat na Gradskom trgu najavljen nastup beogradskog akapela sastava Famos, dok će posle njih nastupiti Alisa, čuveni pop-rock bend iz Beograda sa svojim antologijskim hitovima U-rock muzike. Saobraćajna policija policijske stanice u Inđiji i Savet za bezbednost saobraćaja opštine Inđija organizovali su preventivnu akciju podele žutih rotacionih svetala i retroreflektujućih traka za poljoprivredne mašine. Nakon rutinske kontrole ispravnosti poljoprivrednih mašina, pripadnici saobraćajne policije uručivali su rotacije i trake poljoprivrednicima. U pitanju je jedna od preventivnih aktivnosti Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Inđija. Za nekoliko dana sledi naredna akcija namenjena bezbednosti najmlađih, uručivanje besplatnih autosedišta za decu sa obukom o postavljanju sedišta u automobilu.
Fudbaleri Inđije Toyotires nalaze se na 12-odnevnim pripremama na Zlatiboru. Do sada odigrane su dve prijateljske utakmice sa timovima iz Premijer lige Bosne i Hercegovine. Inđinčani su zabeležili pobedu protiv Rudara iz Prijedora i poraz u meču sa timom Dobojske Sloge. Inače, zeleno-beli ostaju još nekoliko dana na Zlatiboru, a početak takmičenja u Prvoj ligi Srbije počinje 21. jula. Ekipa u pucanju na leteće mete Royal iz Inđije pobedila je u finalu Kupa Srbije koja je održana u Osipaonici. U konkurenciji 9 ekipa i 42 strelaca Royalisti su osvojili prvo mesto i tako nastavili pobednički niz. U pojedinačnom nadmetanju Inđinčanin Stevan Takač bio je ubedljivo prvi.